U ime Allaha, milostivog, samilostivog. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه من خلقه وخليله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد Mi se nalazimo u poglavlju Babu Džamija. Babu Džamija. Došli smo do osmog hadisa u ovom poglavlju u kome autor kaže An Džabir ibn Abdillah radijallahu anhu an nabiji sallallahu alaihi wasallam kal Men ekele thewmen au basalen فليعتزلنا وليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته وأوتي بقدر فيه خضرات من بقول فوجد لها ريحا فسال فأخبر بما فيها من البقول فقال قربوها إلى بعض أصحابه فلما رأى كره أكلها قال كل كل فإني أناجي من لا تناجي كاجي Džabir ibn Abdillah radijallahu anhu, mada je poslanik s.a.v. rekao ko bude jeo sirovi, bijeli ili crveni luk, neka ne prilazi našim džamijama, neka se odvoji od nas i neka ne prilazi našim džamijama i neka sjedi u svojoj kući. Pa mu je potom donesena jedna posuda u kojoj je bilo zeleno povrće, pa kad je osjetio taj miris Rasulullah s.a.v. i kada je obaviješteno šta je u tome, rekao je da se ustupi nekome od ashaba. Kada je vidio da ga neće ni onda jede, taj ashab rekao je jedi jer ja dozivam onoga koga ti ne dozivaš. U Džabiru ibn Abdillahu radijallahu ta'ala anhu smo govorili o njegovoj biografiji. Došlo u jednom hadisu da se kaže ko bude jeo sa ovoga drveta, a odnosi se na šta? Na luk. A luk ne raste na drvetu, tako. Luk je povrće, raste na drvetu, nije voće. No međutim, u arapskom jeziku znači postoji i ta mogućnost da se kaže a za luk da je na drvet. Molim, sušili ga na drvet. Neka ulema kaže, braćo, da je pohvalno da na svakoj sofri ima nešto zeleno da se jede. Da bude nešto zeleno. Znači, kakva salata ili nešto slično tome. A, i kažu da to tjera šeitane i džine. Ako ima, znači nešto, da tjera šeitane i džine. To je došlo u hadisu Ebu Umame, u kome se navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Uhduru meva idekum el bakle. فإنه مطردة للشيطان مع تسمية kaže neka nam obavezno na vašoj sofri gdje jedete znači bude povrće ili nešto zeleno zelen jer to tjera šejtane ako se kaže bismila ako se kaže bismila znači pa ako se jede i spomne se bismila i ima nešto zeleno to bi tjeralo šejtane znači da ne jedu sa ljudima i ovo spominje Ibn al-Hajj spominje u svom djelu al-Madkhal Abdullah ibn al-Hajj spominje ovu činjenicu A hadis koga smo spomenuli, kaže šejh Albani u prvom tomu svoji da je silsila da je lažan, da je apokrifan. Znači hadis da nešto zeleno tjera šejtana sa sofre ili od sofre, to nije vjerodostojno, već je hadis apokrifan. U ome hadisu je dokaz da je konzumiranje luka crnog, crvenog i bijelog, sirovog, da je to dozvoljeno i na tome se islamski učenjaci složili. Osim što se navodi, prenosi se od Zahirija da su govorili da je to zabranjeno. Zato što spriječava čovjeka da šta ide u džamiju. A kod nje je obavljan namaz u džamiji je rukn. Kod nje je džemat rukn za ispravnost. Ako bi klanjao u kući svojoj, a imaš džamiju, namaz je neispravan. Kod jednog dijela uleme si griješan zato što se ostavio vađib. Ali je namaz šta? Ispravan. Kod neki je to sunnet općenito. Kod džumura je sunnet dolazak u džamiju na namaz pojedinačno. Ali ako bi se svi ljudi složili da ostave džemat, da nikako ne uspostavi namaz u džematu, onda je to problem. U ome hadisu je dokaz da namaz u džematu nije obaveza svakom, jeli, ulema koja kaže da nije obaveza, on koriste ovaj hadis kao dokaz. Kažu, dokaz je da namaz u džematu nije obaveza svakom pojedincu pona osob, jer ako čovjek jede luk pa nakon toga ne ide u džamiju, dokaz je da znači obaveza ta spada, jeli, spada sa njega. Ovo, braće, neće utjecati na propis namaza. Čak kada bi kazali da je namaz u džematu vađib, ne utiče na propis jer to je došla olakšica u šerijetu. Kao kada se šta? Postavi sofra. Kada se postavi sofra i prouči se i kamet, ti počneš sa jelom. Pa ako stigneš, hajdi bereket, a ako ne stigneš, klanjaš jeli, samostalno. U ome hadisu je isto dokaz, braćo, o poštivanju meleka. I da se meleki ničim ne uznemiravaju. Znači ništa se čini što ih uznemirava. Učenjaci se razilaze da li je
ova zabrana bila, da li ova zabrana jela luka bila poslaniku sa svem kategoričke prirode? Znači, da li je to njemu bilo haram, a nama halal, ili je i njemu to halal? Ispravno je mišljenje da je poslaniku sa svem bilo dozvoljeno da jede luk kao i nama. Jer on kaže u jednom hadisu, Rasulullah s.a.v. kaže u hadisu, lej se bi tahrimu maja halallah. Kaže, nemam ja pravo zabraniti ono što je Allah ohalalio. Kažu, jeste, nema pravo zabraniti ono što je ohalalio njegovom ummetu, ali je to njemu šta? Zabranio, pa ne govori za sebe, ne govori za ummet. Uđite, ispravno je, Allah te alam da je poslanik, sa osvim bilo dozvoljeno jeste, znači ove stvari kao i običnim ljudima. I da je to poslanik, sa osvim ostavio zbog posebnog njegovog odnosa, jeli, prema stvoritelju Tebarake o Teala, odnosno, on je u svom ibadetu bio drugačiji nego obični ljudi. I kaže, ja dozivam onoga koga vi ne dozivate. U ome hadisu je isto dokaz da nije dozvoljeno uznemiravati ljude sa ružnim mirisom, neprijatnim, znači mirisom, i da čovjek u tom slučaju treba ostaviti, znači, džemat ako je jeo nešto od ovih stvari i da sjedi u svojoj kući, klanja, znači, u kući. To je mezheb sve uleme, a osim što prenosi se od nekog dijela učenjaka da su smatrali da je to, braćo, zabranjeno samo u mesdžidu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kažu, to je mjesto gdje dolazi šta? Objava? Ima poseban hurmet, ta džamija, i tu nije dozvoljeno šta? Da se ulazi ako je čovjek konzumirao nešto od ovih stvari. U protivnom, za druge džamije to ne vrijedi. I ovdje kaže, i to je dokaz je u hadisu, ovdje kaže poslanik, felijatezil mesdžidena, neka ne dolazi u našu džamiju. Je li tako? Neka ne dolazi u našu džamiju. Pa propis ovaj vrijedi striktno za koga? Da poslanik sa svojom džamijom ne vrijedi za druge džamije. Na osnovu čega? Na osnovu ovakvog razumijevanja hadisa. Što svakako nije ispravno. Jer je došlo u drugoj predaji da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, fela yaqrabanna al-masajid, neka ne dolazi u džamije. Sada je već gotovo došlo. El-masajid obuhvata sve, znači džamije. Pa koji konzumira nešto, znači od ovih stvari, neće dolaziti šta u džamije općenito, znači, a ne samo u mesdžid. A džamija poslanika sa osvijem navedena je kao šta? Kao primjer. Neka dolazi u našu, znači neka dolazi u našu džamiju. U protivnom, u svakoj džamiji imaju ko? Ljudi i meleki, jel tako? Ima jedno i drugo. Pa razlog zbog čega čovjek ne dolazi da ne uznemirava jedne i druge, prisutan je u drugim džamijama. Pa je to dokaz, znači da je hadis općeg, jeli, karaktera. I vidimo, braći, ovdje koliko je bitno spajanje puteva hadisa. Zato se islamski učenjaci govorili između ostalo Ibn Ma'in i drugi kažu, čovjek neće shvatiti hadis dok ga nek sakupi sa 100 različitih puteva. Dodašci su došli različiti, znači, forme, oblici hadisa i oni pomažu, znači, u ispravnom razumijevanju, znači, to je jedan hadis, braću, pazite. A što mislite onda kada imamo u jednoj tematici 10, 15 ili 20 hadisa? Kakav je slučaj? Onda je sakupljanje šta? Preče ili nije preče? Preče, jer tada mogu biti, može biti kontradiktornost. U jednom hadisu mogu biti izmjene, dodaci, tako dalje, pojašnjenja. Neće biti kontradiktornost, ali u više hadisa može biti bar ta oprečna, prividna kontradiktornost. A stvarne svakako, jeli, u vjerodostojnim hadisima ne možemo naći. Ovdje je u hadisu spomenut šta? Sirovi, bijeli i crveni luk. U jednoj se predaji u hadisu, posle ovoga doćemo do njega, on je, kratko ćemo samo se osvrnuti na njega, on je isti kao ovaj, spominje se El Kurras, spominje se prasa. Znači, u istom je li kontekstu došla, zato što je isto tako je li uznemirava svojim mirisom. I ulema, braćo, sve stvari koje imaju neprijatan miris priključila je ovome propisu. Samo je spomenut luk, jedan i drugi, zbog čega? Zato što ga ljudi najviše konzumiraju i on je najčešća hrana. Kao primjer je navedeni u protivnom, sve što ometa, nije dozvoljeno čovjeku, znači kao takav dolazi u džamiju. Pa da čovjek uđe u ovaj čarapama koje su radio u njima, 15 dana radi u njima, i onda uđe u džamiju da klanja sa ljudima džumu namaz. To je zabranjeno. Ti uznemiravaš ljude, ili se čovjek napuši cigareta i tako dalje, uđe u džamiju, isto tako uznemirava ljude. Kaže kadija i ja, i zabranjeno je da se jede fidžl. Fidžl, a fidžl u arapskom su broći rotpice. Znate što su rotpice? Redisen. Jel u redu? Radišen. Radishen. Ja znam da je radishen. Nije bitno. Je li tako radishen? Evo, znači potvrdno, znači ovaj... Greška. Nije bitno. Nije bitno. U slovo dva, mi kada pogriješimo, nama se prelazi. Znači, rotkvice su zabranjene isto da se jedu, šta? Kao i luk. Iako rotkvice nemaju, ne znam, da li imaju rotkvice taj miris? Molim. Rotkvice nema rotkvice. Ne, ove su rotkvice. Fidžl je rotkvica, znači onaj... U svakom slučaju, braćo, ovaj,
zabrana fidžla ili rotkvica je došla u hadisu. Nije, znači, ulema koja je rekla i rotkvica, oni su uživali, znači, ima u hadisu zabrana. Bilježi imam Tabarani u svome najmanjem muadžemu, bilježi predaju u kojoj se spominje, znači, crveni i bijeli sirovi luk, i spominje se prasa i spominje se rotkvica. Ali je hadis daif. Kaže Ibn Munziri, kaže Ibn Hajar Askalani, kaže Šejh Albani i Ibn Molekir i drugi da je hadis daif. Da je hadis daif, nije vjerodostojan. Kaže Ibn Murabit, i ovdje isto tako ulazi čovjek koji ima neprijatan miris iz usta. Mora, znači, kaže isto tako, nastoji da se očisti prije polaska u džamiju, da koristi misvak i da slično tome. Ili da ima ranu. Ima ranu na tijelu koja iz koje izlazi sukrivica gnjoj i osjeti se neprijatan miris. Sve to, kaže, uznemirava šta? Uznemirava ljude. Čak imam El-Maziri kaže da ovdje ulaze i ljudi koji imaju određena zanimanja poput El-Kasab i Mesar ili Semak, ribar. Ne smiju dolaziti šta? U džamije. Pa znači ribar ne smije dolaziti u džamiju i mesar. Ne misli se na ribare ove što peceju. Ja tako ne. Ne misli na ribare koji, ovi što peceju ribe, oni su gospoda. On zabaci i stavi se Pepsi pored sebe dozu i pije, jel tako, i čeka rizika Allahov da se uhvati za udicu, jel tako. On je gospodin. Nije to, nego misli se na onoga ko sječe ribu, jel tako, riba ima neprijatelj. I ko je, zamislio, udari pa to, onaj, frca po njegovom, ide na tijelo, jel tako. Pa i onda takvom odjećom dođe šta u džamiju, ili dođe mesar na ramenu malo džigerice, na ne znam, jel u red. To je neprimjerno, znači da čovjek dolazi takvim mirisom šta u džamiju, jest. No međutim, braćo, kaže Ibn Hajar u Fethul Bariju, nakon što je spomenuo neke od ovih stvari, prenosi od Ibn Daqiq al-Ida, kaže ima ovdje malo širenja i uvođenja stvari u ovaj hadis koji nije spomenut. Znači stvari koje nije, jedina stvara koja je zaista isti hukm, ile, taj ovaj razlog je isti, može se priključiti. Međutim, sada se stvari priključuje koje nemaju nikakvog, znači koje nemaju nikakve veze, to bi bilo onda uzimanje, znači, iz hadisa onoga što, na što hadis ne ukazuje. Islamski učenjaci su, braćo, analogno džamijama, isto tako kazali da se ovo odnosi i na druga mjesta gdje se ljudi okupljaju. Na druga mjesta gdje se ljudi okupljaju, poput musala. Na Bajram iziđemo na musalu. Isti taj miris neprijatelj koji je u džami, on će ljude uznemiravati na musalama, isto tako na dženazama, jer se to klanja, znači, na polju, ovaj, i na drugim mjestima. I onda spominju to, kažu, isto tako. Međalisul ilm, halke, kružnost gdje se nauka stječe, svadbe, proslave, jel u redu, tamo gdje se muslimani okupljaju, gdje se vesele, ista stvar je, jer tu se, i zato, braćo, gdje god je pravilo u šerijatu, gdje god se ljudi okupljaju, gdje je taj skup veliki, lijepo je čovjeku da se tušira. Džuma, Bajram, Arefat, gdje god da dolazi, čak za neke stvari, nema, za Arefat nema od poslanika, sam vjerodostojan hadis, ali ima od ashaba, od Ibn Omara i od drugih da se kupali za Arefat, dan Arefata. Zato što to je, jeli, lijepo da se čovjek okupa, zato što je to, da se čovjek okupa, zato što je to, znači, al-međamiju al-amme, ili mjesto, znači, općeg okupljanja, ili javno mjesto, znači, gdje se okupljaju ljudi, pa da ih ne uznemirava svojim neprijatnim mirisom. Kaže Sahibul Kabes, autor knjige Al-Kabes, to je komentar Muvete imama Malika, nju je napisao Ibn al-Arabi, al-Maliki, ili poznati ovaj Mufesir i Muhaddis. Kri, ovaj, kaže, džamije možemo podijeliti u dvije vrste. Možemo podijeliti džamije koje su označene bez građevine. Znači, nekada davno za džamije bile putuješ putem i pored puta imaju kamenje. To isto da možete vidjeti dole negdje. Ima kamenje u redu. Kamenje i prostor, to može biti prostor, ne mora biti prostor, ali uglavnom nema. I to je džamija, to je za putnike, prolaznike, ramenike, tu klanjuju i nastave dalje šta da putuju. Nema kiša, onako ako kiša padne, u dva dana to sve se ispari i znači nije problematično. A imaju druge koje su građene. Kažu propis, on kaže da se ovaj propis odnosi samo na džamije koje su zatvorenog tipa. No, međutim, onda dolazimo ovdje sad u kontradiktorno s onim što smo kazali, da treba biti gdje na musali, treba biti, znači, pa tu bi, znači, bilo onda nejasnoć. Kaže Ebu Hatim ibn Hibban al-Busti, autor jeli sahiha poznatog, da ima predaja od El-Mugire ibn Šube da je jedne prilike jeo sirovi bijeli luk. Pa je došao, zakasnio jedan rekjat, pa je ustao da naklanja. Pa je poslanik sam ostio taj neprijatan miris, pa je rekao ko je to jeo, neka se ne približava našim džamijama. Pa kada je završio Mugire, kaže, Allahu poslaniče, kaže, ja imam opravdanje, daj mi ruku. Pa sam, kaže, provukao kroz moj rukav ruku njegovu, kaže, na prsta sam stavio. Kaže, a ona su bila sva utegnuta i prsa i stomak od gladi. Kaže, vidi da je imamo opravdanje. Kakvo opravdanje bilo Allahu Teala alem? Da li je bila ovaj, temperatura, šta je imao? Ovaj, pa je rekao, poslanik sam sam, jeste ti, imaš opravdanje. No, međutim, u lancu prenoslaca ima Ebu Hilal Muhammed ibn Sulejm, Rasibi, on je daif kod nekih islamskih učenjaka. Jerhamukallah.
Bilježi imam Tirmizi u svome sunenu, da je poslanik sam rekao, kada neko od vas kihne, da je dužan svako ko čuje da kaže, jerhamukallah. Znači svako ko čuje, neće samo jedan kao selam da odgovori, jedan ako odgovori iz skupine vrijedi šta za, nego svako ko čuje kaže mu, jerhamukallah. A onaj ko je na predavanju, treba se truditi da ne kiše na predavanju. Nije to u našoj ruci, jel tako? Braćo, ima predaja, spominje Ibn Mulekin predaju kod Ebu Nuajma, da ima predaja da su ashabi kazali Allahu poslaniče, kaže, ti si nama zabranio nešto što nam je bilo korisno da jedemo. Kaže, šta? Kažu, zabranio sam bijeli luk. Pa kaže, što vam je bio koristan? Kaže, liječili smo sa njim naša prsa i naša leđa. Naše grudi i naša leđa. Od bolova, vjerojatno i tako dalje. Pa je poslanik, sal sam rekao, kaže, ko bude to činio, neka ne dolazi u naše džamije. No, međutim, ovaj hadis, braću, ja nisam uspio naći u hadijskim zbirkama, nikako. Trudio sam se da ga nađem kod Ebu Nuajma. Ebu Nuajm ima svoje djelo Tib, ima svoje djelo El Hilije, ima svoje djelo, ima svoju onu povijest, ima brojna druga djela, ali nisam uspio naći u njegu ovaj hadis, vallahu teala, ahla. Ovdje, braću, imam Kurtovik i izvodi jedan čudan zaključak iz ovoga hadisa. Kaže, u ome hadisu je dokaz da onaj ko dođe u džamiju i uznamirava muslimane svojim jezikom, treba ga istresti iz džamije. Kao što čovjek koji uđe, koji je jeo bijeli crveni luk, kad uđeš u džamiju, kažem živio, hajde ti napolje. Nisi ti za džamiju, ti ne možeš biti u džamiji takav. Uznamirava šta, ljude? Jer uznamiravanje lukom gore li jezikom? A jezikom sigurno. Kakvim lukom? Luk nije ništa, kako te čovjek može, znači, jezikom istresti, jel tako, i možete ubrige baciti, to nije, znači, pa kažu, ne treba isto tako. I ovo je, braće, ovo je dokazivanje ispravno. Ovo dokazivanje ima svoje mjesto. Džamija je mjesto gdje treba da se odnosi među muslimanima jačaju, da se ljubav povećava, nije džamija mjesto gdje se prave tabori, gdje se ljudi svađaju i samo jednim drugima neprijateljstvo pokazuju. To je sigurno, to nije cilj. To je cilj kafane. To se u kafani postiže. A u džamiji, znači, džamija zna se zbog čega je napravljena. Ome hadisu je, braću, naredba, znači, ko jede nešto od spomenuti stvari, da treba sjeti u svojoj kući i ne treba dolaziti, znači, tamo gdje se ljudi okupljaju, znači, da ih uznemirava. Kazali smo, islamski učenjac spominje ovaj hadis i koristi ga kao argument da namaz u džematu nije šta? Vađib, nije vađib. Međutim, oni pored toga, braću, kažu da to je za pojedinca, za tebe, ako jedeš, ne ideš u džamiju. Ali kad mi se svi dogovorili, hajmo ove sedmice svi jest luk. Cijeli, jedemo svaki obrok, jedemo luk, da ne dolazimo u džamiju, to bilo zabranjeno. Zato ima me Serhasi, ja sam našao kod njega u djelu Al-Mabsut, to je najpoznatije djelo hanefijskog fika. Kaže, kada bi se dogovorili stanovnici jednog mjesta da niko ne uči ezan, kaže, halifa će protiv njih povesti bitku. Bo, ezan je sunnet kod hanefijskih učenjaka, no međutim, kažu, ne, jeste sunnet u globalu, ali ako se dogovore svi da ostave taj simbol veliki islama, onda šta? Onda se protiv njih halifa bori. Čak u Amalikijskom fiku sam našao u dijelu Mevahibul Dželil da to kažu za kurban. Kurban je, kažu, sunnet. Ali ako se dogovore mještani, na primjer, Zenice i Sarajeva, kažu, ove godine neće niko klati kurban. Dogovorili smo se da ove godine niko ne kolje kurban. Kažu, ima da ih halifa prisili, one koji su moćni da kolju kurban. Jer je to ostavljanje čega? Ti kao individua možeš ostaviti šta klanje kurbana. Ili ispravno više je da je klanje kurbana sunnet, da nije vađib. Iako jedan dio uleme kažu da je klanje kurbana vađib. Ispravno da je to sunnet. Jer se prenosi kod Abdur Rezaka i drugi da su Ebu Bekri i Omer ponekad ostavljali namjerno i Ebu Mesud el Bedri da nisu klali kurban, da ne bi ljudi pomislili da je šta, da je vađib. Dakle, ti kao individua možeš da ne kolješ kurban, ali da se dogovorimo svi kao zajednica, kao kolektiv da ne koljemo kurban, tada halifa kaže to ćete raditi prisilno. Znači, jer ostane, bro, to simboli slama, braću. Ezan, namaz u džematu, selam, nazivanje selama, klanje kurbana, to sve simboli islama. Ti kad dođeš u jedno mjesto, kako znaš da je to muslimanska sredina? Prvo po džamijama, po ezanima, tako, po namazu u džematu, znaš pogledaj ti, znači, koliko se muslimani odlikuju sa te strane. Namaz u džematu. Mi imamo 5 namaza u džematu i kad vidiš u muslimanskom svijetu, znači gdje su muslimani tamo bolji, jeli više paze na to, kad je vrijeme namaza, to se sve rijeke slivaju, znači svako ide u džamiju. 5 puta svaki dan. Kršćani imaju jednu molitvu u i nikoga u crkvama nema. I ako dođe u crkvu na molitvu, on donese sa sobom hamburger i donese Pepsi i onaj tamo priča i on jede, pije, ništa. Nikakve obaveza nemaš. Nema doći ni abdeste, ni doći u džamiju, imaju pravila, imaju propisi, ništa nema. I znači, to je simbol učenje ezana, to je simbol islama. Mahrama, pokrivanje šerijatskog, kad ideš na ulici, znaš da je to muslimanska sredina zato što žene pokrivene, je li tako?
To znači simbol islama. To je to javno ispoljavanje, znači vjere, koje je jako bitno. Dalje, kaže Ebul Kasim, ibn Ebi Safra, ja dozivam onoga koga vi ne dozivate, kaže ovome je dokaz da su, da ovaj poslanik ima, kaže, poseban način molitve i njegov kontakt, znači, sa melekima, znači sa Džibrilom, alejhiselam, kažu da je ovaj, da su s te strane meleki bolji od ljudi. No, međutim, mi smo govorili o ovome propisu, da li su meleki bolji od ljudi ili nisu. I šta smo kazali? Sjećala se neko. Da smo kazali zaključak jedan. Da nemam nikde koristi. Bravo. Jeste vidjeli? Zaključak je ovaj, da je, ovo je korist ukucavanja medrese, tako? Ovaj, da je korist, braću, da je to kažu mesele tawilu zeil kalilu neil. Mesela koja ima dug rep, a od nje nikakve koriste. Rep joj se uče 20 metara, raspravljamo i dan i noć. I hajde svi kažemo, jeste, braću, vi ste svi bolji od Džibrila. Primjerno. Što nakon toga? Je li spalo nešto od obaveza na tebe? Možda sebi stavio sam još veći teret na glavu. Ako jesam, onda zaista moram biti bolji. Jel u redu? Znači, nema koristi od te rasprave nikak. A ovdje hadis ne ukazuje na to. Jer hadis se kaže da ljudi bivaju uznemiravani, onim čima biva uznemiravan šta i meleki. Pa spomenuti u istom kontekstu. Tako da ne može se koristiti, jel? Ne može se koristiti to kao argument. Kažu neki učenjaci, kada bi došli ljudi u jednu džamiju i svi jeli luk, a bila kika, jel u redu? I mi sjeli i svi jeli luk, svi po redu, sve do jednog jeli luk. Ili smo jeli kod našeg brata muslimana svi luk i kažemo hajmo sad u džamiju i znamo niko drugi ne dolazi tu u džamiju osim nas. To što smo mi, to je to. I uđu, kažu, oni bi mogli šta? Klanjati. Oni bi mogli klanjati zato što nema uznemiravanja međusobnog. Ali ostaje problem uznemiravanja mele. To ostaje, onda to visi kao, jeli, visi kao problem. I bileži Tirmizi el-Hakim. Tirmizi el-Hakim je, braćo, nije Ebu Isa, ovaj što ima sunan svoj. Tirmizi al-Hakim je čovjek koji je živio u poznim ovaj, generacijama nakon toga. Nije u poznim generacijama, ne živio nakon toga. On ima djelo ovaj, u kome ima hadise, u kome je pokupio, ovaj, bez lanca prenosilaca. Pa spominje hadis, kaže neka ne približava se našim džamijama, kažu Allaho poslaniče, iako je sam, kažu meleki se bivaju uznemiravani njegovim prisutom. Znači, čak čovjek da je sam, imaju šta u džami, melek. Pa je tu razilaženje. Imamo drugi hadis od Džabira, druga verzija kod muslima, kaže se menekele el basale wa thaume wal kurras fela jakrbene mesđidena fe inel melaikita te lezami majete lezamin hubenu adem. Ko bude jeo sirovi crveni i bijeli luk i prasu, neka se ne približa našim džamijama, u istinu meleke uznemirava ono što uznemirava sinove Ademove. A ovdje je spomenuta prasa zato što ima isti razlog, znači jer isti miris ima kao znači i luk i uznemirava jeli, ljude. Ovi meleki, braćo, koji bili uznemiravani, to nisu hafale koji ti pišu dobra djela. Jer onda, kada god, onda ga nikada ne bi smio jesti, jel tako? Jer nema ih onda, odoše. Uznemirava meleke i on odoše, jel tako? Ne, ovaj. Nego to su posebni, znači melek ne odnosi se. Ti hafale, oni su stalno pored tebe, osim šta? Kada? Molim, kada dođe Allahova, braćo, odredba da se nešto desi. Imaš hafale meleke koji te čuvaju, jel u redu? To su meleki koji te čuvaju. Oni koji pišu djela svakako tu. Oni koji te čuvaju, oni su uz tebe. Kada dođe Allahova odredba, lehu muaqibatu min bejni jedejhi o min halfi. Tako kaže uzvišeni Allah u suri Rad. On ima one koji ga čuvaju ispred njega i iza njega. I kada dođe Allahova odredba, kaže Ali radijallahu anhu i kaže Ibn Abbas i drugi, oni se povuku. Šta? Oni se povuku i izostanu, nisu pored, ne čuvaju te, pa se onda desi šta? Saobraćajna nesreća. Je li tako? Desi se nešto od... I ovdje se kaže da u istinu meleke uznemirava ono što uznemirava sinove Ademove i braće, ovo su dva razloga, nije jedan razlog. Ovo su dva razloga, uznemiravanje ljudi i uznemiravanje čega? Meleka, kao ono što izišao i rekao, nevojite nu sali lillahi ta'ala, pa mjesto da kaže, eda'en lillahi, rekao, eda'en lillah. Kaže, ono, nije tim da klanjamo ime Allaha, pa da kaže, eda'en lillahi, radi Allaha, on je rekao, uznemiravajući Allaha. Stavio je mjesto da, stavio je samo tačku. Naprav, pa je ovaj pored njega rekao, jeste, kaže, uznemiravaš Allaha i poslanika i meleke i vjernike i sve, kaže, ovaj svojom novotariju. Ovo se, braćo, sve odnosi ako je luk sirov i ako nije kuhan. A ako je kuhan, onda propis nije isti. Zato što se kuhanjem, znači, anulira ovaj taj miris i onda ga nema. Tako da kuhan je luk, ne ulazi ovaj propis, ali da je zaista, znači, lijepo skuhan, jer može ponekad luk se ostaje nakon napola, pa opet daje miris. Nego, znači, ako je kuhan lijepo, znači, skuhan, on neće smetati i neće ulaziti u ovaj propis. Allahu ta'ala, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.